Gost ovonedeljnog Lica nacije bio je general Milorad Stupar, predsjednik Udruženja ratnih dobrovoljaca Srbije od 90. do 99. godine. On je u emisiji govorio o svim nedaćama koje su zadesile Srbiju tokom bombardovanja, kršenju međunarodnog prava kao i uspešnosti srpske vojske tokom tih ratova. Na Košarama i na Paštriku mi dobijamo pozive, preporuke da pregovaramo sa NATO paktom, da nismo uspjeli da sprečimo prodor oružanih snaga iz Albanije i da se spoje sa snagama invaziju, tako je. Mi ne bismo dobili rezoluciju 1244, odnosno pre toga vojno-tehnički sporazum. I odjednom za svak da objasnim ljudima, ama ljudi, nije vojska kapitulirala. Mi smo se odupreli, sprečili smo kopnu invaziju, nismo dozvolili tu treću fazu koja bi bila razarajuća i angažovanje NATO snaga, jer ima neka stvar koja će se kasnije pojaviti u našoj strategiji. Mi smo u to vreme bili spremni da nanesemo NATO snagama neprihvatljive gubitke za njih. I to je suština i odbrane Irana danas. General Stupar govorio je i o jedinstvu naroda koje je neophodno kako bismo se branili od neprijatelja, ali i o vraćanju vojnog roka. I ona dva stuba o kojem sam govorio malo pre. Ali podloga svemu tome, znate šta je? Vraćanje obaveznog služenja vojnog roka. Tako je. Znači, bez obuke građanstva nema ni koncepta totalne odbrane, nema ni sistema odvraćanja. Zašto? Zato što smo mi, odvajajući značajna finansijska sredstva od privrede, kupili mnogo dobrih novih borbenih sistema. Ti novi borbeni sistemi zahtevaju mlade ljude. I sada imamo situaciju koja je veoma povoljna za nas da rešimo u nekoliko koraka. Prvi korak je da rešimo profesionalnu vojsku. Svaka je greška ako posmatrate vojsku Srbije samo na principima kao što je ranije bila jedna na regrutnoj obavezi i obavezu služenja vojnog roka. Ne, imamo kombinovani sistem popune. Vojna, profesionalna vojska koja će biti na svim ovim savremenim sistemima borbenima ostaje kao kostur vojske. Na kraju emisije general Stupar izneo je podatke o broju dobrovoljaca koji su dali život za svoju zemlju i istakao da je bitno da negujemo kulturu sećanja na sve one koji su zadužili Srbiju. Rekao je da je opstanak srpskog naroda vojna moć, ali da obuka vojnika mora da bude približna ratnim uslovima.